Pregledi i operacije dece i odraslih u specijalnoj oftalmološkoj bolnici Eliksir u Novom Sadu u saradnji sa Ruskom očnom klinikom Fjodorov iz Kaluge. Eliksir, vaš korak na putu ka svetlosti. Upotreba lasera u oftalmologiji i oftalmohirurgiji se ubrzano razvija. Energija lasera se lako dozira u odnosu na ono što treba da se postigne. Pacijenti se veoma brzo vraćaju svojim svakodnevnim aktivnostima, često istog dana. Većina laserskih intervencija je apsolutno bezbolna. Pacijent najčešće ima osjećaj blagog bockanja. Dešava se da postoji osjećaj jarke svetlosti, ali oni su po pravilu kratkotrajni. I nakon završetka intervencije, laserom pacijent ne osjeća neprijatnost. Sam oporavak posle intervencije je brz, zahvaljujući tehnologiji koja je u službi ideje. Velike koristi, bez traume, bez neželjenih posljedica. Ako pričamo o tome koliko se brzo razvija tehnologija, onda mi praktično svake godine imamo neke nove lasere koji su već namenjeni za neku usku patologiju. Zato što se firme orijentišu na potrebe, proizvode lasere sa različitom dužinom talasa, proizvode lasere sa različitim intenzitetom delovanja. Trenutno se razvijaju laserske intervencije takozvanog intenziteta ispod praga, odnosno kada mi ne vidimo direktan efekat lasera, ali na ćelijskom nivou, na biološkom nivou se odvija reakcija, kao što je recimo selektivna laserska trabekuloplastika kod glaukoma, koja je za pacijenta apsolutno bezbolna i izostaje bilo kakav traumatski efekat, ali je zato efekat u vezi sa smanjenjem intraokularnog pritiska prisutan i veoma je značajan. O rehabilitaciji nakon laserskih intervencija mi praktično i ne govorimo. Jedini slučaj kada se može govoriti o rehabilitaciji je možda laserska refrakciona operacija korekcije vida. Ona po pravilu zahteva rehabilitaciju od 24 časa. Svi ostali laseri kod intervencije na prednjem segmentu oka, na zadnjem segmentu oka, ne zahtevaju praktično nikakvu rehabilitaciju. Kod pacijenta je najčešće proširena ili sužena zenica koja se vraća u normalno stanje za nekoliko sati. Zbog toga su u većini slučajeva laserske operacije operacije koje se rade skoro rutinski. Uradio si je i ideš dalje. Jedno od čestih pitanja koje pacijenti postavljaju je i da li je potrebna posebna priprema pred intervenciju laserom. Ne, to je najčešće spisak uobičajenih oftalmoloških ispitivanja. To je ukapavanje kapi koje šire ili sužavaju zenicu, u zavisnosti od toga šta nam je potrebno. I po pravilu, to je i ukapavanje anestetika, kako bi se, na primjer, neki instrument ili sočivo mogli prisloniti na oko. I to je čitava priprema. Posljednjih godina takozvano skidanje dioptrije laserom je veoma popularna intervencija. Jedan od planova specijalne oftalmološke bolnice Eliksir je da i ruski oftalmohirurzi ovu intervenciju mogu da obave u Novom Sadu. Dok do toga ne dođe, oni prenose kaluška iskustva. To što kasajca lazerne hirurgije pa snijavati u dioptriji. Što se tiče laserske hirurgije za skidanje dioptrije, tehnologija se razvija već oko 40 godina i svakih nekoliko godina se pojavljuje nešto novo. Šta je danas najvažnije i čime mi raspolažemo? To koliko se dioptrije može skinuti ograničeno je debljinom rožnjače. S obzirom na to da se operacija sastoji u tome da mi deo rožnjače bukvalno uklanjamo, smanjujemo njenu debljinu. Zbog toga moramo da sačuvamo bezbednu debljinu, kako u budućnosti ne bi došlo do bilo kakvih problema. Shodno tome, ukupna debljina rožnjače definiše to koliko dioptrije možemo da skinemo. Po pravilu, savremeni laseri kod prosečnih parametara rožnjače mogu da skinu 10-15 dioptrija. Ukoliko debljina rožnjače ovo ne dozvoljava, to ne znači da se kod pacijenta ništa ne može uraditi. Mi prelazimo na druge načine korekcije, zamenu sočiva i kombinovane načine, odnosno sve što postoji. Danas je moguće skinuti praktično bilo koje dioptrije, a da li će to biti do kraja ili neće, to se već rešava na osnovu rezultata dijagnostike. Ono što se direktno tiče laserske korekcije skidanja dioptrije, efekat operacije je po pravilu veoma
veoma stabilan. Kod rada na savremenim laserima sa savremenim softverima koji individualno biraju zonu u zavisnosti od parametara debljine rožnjače, širine zenice i ostalo, verovatnoća delimičnog povraćaja efekta je mala, ispod 1%. Ukoliko se povraćaj i desi, on po pravilu ne prelazi od pola do jedne dioptrije i ovih pola i jedna dioptrija najčešće nisu smetnja za pacijenta. Ukoliko to međutim i predstavlja smetnju, onda je po pravilu u većini slučajeva moguća dodatna korekcija, ukoliko ima potrebe za tim. Što se tiče efekta operacije, on je uvek prisutan. Da, ukoliko je adekvatno urađena dijagnostika, ukoliko su uzete u obzir sve specifičnosti pacijenta, ukoliko su uzete u obzir sve specifičnosti prognoze, onda će efekat operacije praktično uvek biti prisutan. Ali, opet ću ponoviti, da je za ovo potrebna savremena aparatura, potrebni su savremeni laseri i iskustvo hirurga koji će praktično sve ovo upotrebiti. I u tom slučaju mi dobijamo taj buket koji se sastoji od tehnologije, iskustva, adekvatne prognoze. Shodno tome, pacijent dobija visok nivo vida sa malom verovatnoćom regresije. I svi su zadovoljni. Danas možemo da dostignemo oštrinu vida od preko 100% u većini slučajeva. I to nije nešto ekskluzivno. Mi možemo получити остроту зрения више 100% u većinstvu slučajeva. Laseri se u bolnici Elixir koriste u terapijske svrhe na različite načine u zavisnosti od vrste lasera i njegove namene, a sve u cilju postizanja dobrog vida za svakoga, kako glasi deviza Kaluških prijatelja. Pregledi i operacije dece i odraslih u specijalnoj oftalmološkoj bolnici Elixir u Novom Sadu u saradnji sa Ruskom očnom klinikom Fjodorov iz Kaluge. Elixir, vaš korak na putu ka svetlosti.